Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu u saradnji sa Razvojnom agencijom Vojvodine organizovao je javnu raspravu o predlogu nacrta plana razvoja autonomne pokrajine Vojvodine od 2023. do 2030. godine u Gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici. Javnoj raspravi su prisustvovali predstavnici Pokrajinskog sekretarijata, javnih preduzeća, Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i regionalne razvojne agencije Srem, kao i predstavnici lokalne samouprave grada. U realizaciji našeg plana, plana grada Sremska Mitrovica, puno oslanjamo na plan razvoja AP Vojvodine. Tako da će ovo biti dobra javna rasprava, pretpostavljam da ćemo imati puno benefita od toga, tako da bih želela da svi učesnici danas uzmu učešća u ovoj javnoj raspravi. O planu razvoja autonomne pokrajine Vojvodine govorili su predstavnici Razvojne agencije Vojvodine i predstavnici pokrajinskih sekretarijata koji su učestvovali u njegovoj izradi. Vojvodina kao interkulturalna zajednica, što u svakog jeste, i to je jedan od značajnih uslova za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine, zatim energetski održiva, digitalno i prostorno povezana Vojvodina, i naravno zelena Vojvodina, Vojvodina koja je otporna i održiva kada je u pitanju ekologija, odnosno kada su promene životne sredine u pitanju, i u tim pravcima, to su strateški pravci gde ćemo u narednih 7 godina imati plodotvornu aktivnost, a sve opet povezano u neku vrstu sinergije sa planovima razvoja lokalnih samouprava. Sremska Mitrovica jedan je od 4 vojvođanska grada u kome se ova javna rasprava održava.